Pri kraju drugog dana svedočenja, Fahrudin Radončić je odgovorio na pitanje za koje tužilac i sudsko veće već dugo vremena pokušavaju naći odgovor. So in your opinion, who is responsible for the murder of Ramiz Delalić Čelo? I po vašem mišljenju, ko je odgovoran za ubistvo Ramiza Delalića Čela? Apsolutno bošnjačka državna mafija. Absolutely, it was Bosniak state mafia. Da ne bi otkrio desetak političkih ubistava. Prema Radončiću, Delačić je bio duboko involviran i, kako kaže, sam je izjavio da je ubio za predsjednika Izetbegovića. Dva dana prije smrti dao je ekskluzivni intervju u kojem je objasnio i htio dodatno da objasni koje zločine sve počinila tajna muslimanska služba. Optužio je gospodina Bakira Izetbegovića da je sve znao za to. Radončić je izjavio da je ubistvo Delalića bilo šokantno i dramatično, a sutkinja je htela znati zašto. U javnosti je postojala verzija da gospodin Delalić traži 1 000 000 maraka od stranke Demokratske akcije, zato što je po njenom nalogu ubio srpskog svata i tako je počeo rat u Bosni i Hercegovini. On imao velike financijske probleme da plaća advokate jer je bio pred sudom. Ali sudsko veće tražilo je dodatna pojašnjenja. Gospodin Delalić je bio jedan od najpoznatijih ljudi u Bosni i Hercegovini. Bio je jedna od ikona rata, kako god to neko želio da shvati. Prije toga su na misteriozan način ubijeno nekoliko ratnih komandanata i u javnosti se javila psihoza da se pojavio centar koji likvidira bivše oslobodioce Sarajeva. Tužilac je tokom dana ispitivao odnos Radončića i Šejle Jugoturković, koje je također svedokinja u ovom slučaju, kao i o njegovim odnosima sa osobama koje se u optužnici dovode u vezi sa ubistvom Ramiza Delalića Čele. Da li se sjećate, gospodine Radončić, da ste njoj rekli da je Naser Kelmendi veoma opasan čovjek i da se on bavi trgovinom droge i da se, ako bilo ko pita ili zahtjeva da neko bude ubijen, da njega treba kontaktirati? To je ona izjavila tokom njenog prvog svjedočenja ovdje. Radončić je odgovorio da Kelmendija nikada nije smatrao mafijašem i ubicom, te da je ono što je Šejla Jugoturković kazala potpuna laž. Ispitivanje Radončića će biti nastavljeno u ponedjeljak. Avni Ahmetaj, Al Jazeera, Priština.